srdačno vas pozdravljam u ime Ministarstva poljoprivrede i poljoprivrede i šumarstva, odnosno Ureda za koordinaciju projekata. IFAD-ovi projekti koje realizira Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u proteklom periodu pokazali su se kao interesantni i značajni za sve poljoprivredne proizvođače, ali i za lokalne zajednice koje su bile uključene u realizaciju istih. IFAD-ov projekat 8 realizirat ćemo u 73 općine na području federacije u narednih 5 godina i ukupna vrijednost tog projekta je 32,5 miliona konvertibilnih maraka. Kroz sami projekat obezbedit ćemo podršku farmerima, njihovim udruženjima, infrastrukturi na području svih lokalnih zajednica koje budu uključene. To je infrastruktura po pitanju sistema vodosnabdjevanja, lokalnih puteva, tržnica, sistema navodnjavanja i svega onoga što će pospješiti poljoprivrednu proizvodnju u svakoj od naših općina. Danas smo potpisali memorandume sa općinama sa područja Unsko-sanskog kantona i kantona 10, to je klaster 1 po pitanju ovog projekta. Poslije memoranduma ići će se sa objavom javnih poziva i na osnovu javnih poziva općine će kandidirati projekte na području svojih lokalnih zajednica. Radimo to danas na vrijeme jer prilikom usvajanja budžeta svaka od općina će imati uvid da može participirati u jednom projektu gdje federalna vlada uz podršku sredstava IFAD-a učestvuje u infrastrukturi od 50% do 95% u realizaciji samih infrastrukturnih projekata koji su najinteresantniji svakoj od općina. Isto tako, poljoprivrednim proizvođačima omogućuje se povećanje zasada, podrška otkupu, preradi i plasmanu na tržište njihovih proizvoda. Projekat ima cilj da podigne ekonomsku moć tih malih farmera na način da im sufinansira start pakete ili početne pakete raznih proizvodnji u sektoru jagodastog voća, krošnjastog voća, povrća, ljekovitog aromatičnog bilja, šumskih plodova u proizvodnji mlijeka, eventualno u uzgoju i držanju pčela, odnosno proizvodnji meda i pčelarskih proizvoda, kao i da razvije različite set ostalih aktivnosti koje obuhvate pomoć razvoju farmerskih asocijacija do iznosa od otprilike 20.000 eura, zatim razvoj i obnovu izgradnje tržišne seoske infrastrukture koja obuhvata seoske puteve, mostove, sisteme navodnjavanja, parcela za proizvodnju, vodovode seoske i hladnjače, skladišne kapacitete, do otprilike prosječno ulaganja projekta od oko 80.000 eura po mikroprojektu. Tako da će u narednih 5 godina, koliko je vijek trajanja projekta, značajno doprinijeti ekonomskom razvoju sela na cijelom području Federacije Bosne i Hercegovine. Općina Bosanska Krupa je u projektu IFAD od samog početka, dakle od IFAD-a 1. Evo već skoro nekih 15 godina imamo saradnju sa IFAD-om i možemo reći da su naša iskustva odlična. Uradili smo dosta projekata koji su infrastrukturnog karaktera, ali međutim dosta smo uradili na osnaživanju i ojačavanju farmera na području općine Bosanska Krupa i vjerujem dakle, da ćemo u narednom periodu kroz IFAD 8 tu dobru saradnju nastaviti u buduće. Naravno, mi imamo određene projekte koji su uvijek spremni i vidjet ćemo dakle, zajedno sa IFAD-om način i put realizacije. Potpisivanje ovoga sporazuma sa IFAD-om, mislim da očekujemo puno. Naravno da tu budu početni korac kako bi u nekom narodnom periodu još više, da kažemo, imali više projekata i kvalitetnije projekata, a naravno ticalo bi se naših poljoprivrednika jer oni to očekuju. Mi svakako smo u pripremi određeni broj projekata i svakako da ćemo iskoristiti ovaj projekat da pomognemo prije svega našim poljoprivrednim proizvođačima, onim malim poljoprivrednim proizvođačima, a samim tim da radimo na izgradnji infrastrukture koja će pomoći poljoprivrednim proizvođačima, naročito putne infrastrukture na koje mi dajemo akcenat svakako u općini Bosanski Petrovac.